ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Dijela naša molimo, Gospodine, milošću svojom priteci i pomoću svojom prati, da svaka naša molitva i radnja s Tobom vazda počinje i početa da se s Tobom dovrši. Po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Hriste, smiluj se. Hriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Sveta Bogorodice, Sveta Djevo, Djevica, Sveti Mihovile, Gabriele i Rafaele, Sveti Ilija, Sveti Josipe, Sveti Ivane Krstitelju,